Predsednik Udruženja penzionera grada Pirota Đorđe Mitić ističe dobru saradnju sa lokalnom samoupravom. Kao veoma značajno navodi pakete pomoći i pomoć volontera starijima od 65 godina tokom epidemije virusa korona. Tako da je to mnogo značilo našim penzionerima, kada imamo na domu i onim koji su nesposobni, koji nisu mogli da podignu, njima je preko volontera koja je angažovala gradska uprava, dostavljeni su paketi na adresu kućnoj. Ljudi su zadovoljni sa tim domom, su to veoma efikasno, brzo organizovali, tako da stvarno naši penzioneri mogu da budu zadovoljni. Ja ponavljam ponovo da nije samo reč o penzionerima koji su članovi gradskog udruženja, nego je suština što su obuhvaćeni svi penzioneri na nivou opštine. Dodaje da će na jesen za svoje članove sa penzijama manjim od 30.000 dinara obezbediti oko 2.000 paketa. Da mi upadnemo na jesen, kada je ipak najviše se troškovi na zimnicu, knjige, škola i tako dalje, da i mi sa svoje strane damo pakete preko 2.000 za sve one koji imaju manje od 30.000 dinara. To je i u ovim paketima gde je isporučeno 7.000 paketa, također su obuhvaćeni i samo svi penzioneri, ne samo penzioneri ovog gradskog udruženja, nego i svi i koji nisu članovi, zbog toga je ta velika količina. Podseća da su sa gradom potpisali sporazum o saradnji kojim je predviđena izgradnja doma za starije, inicijativa koju je, kaže, udruženje pokrenulo ranije. Mogu da kažem da je jedino od svih kojima smo mi poslali republičkim organima, okrugu, centru za socijalni gradonačelniku, jedino smo zadovoljni sa odgovorom gradonačelnika koji je prihvatio tu inicijativu i krajem godine je formirao tim na kojem je on čelu i dat je nalog za izradu projektne dokumentacije i odredene lokacije. U tom sporazumu je predviđeno da uđe u sistem mnogo u većoj meri u sistem socijalne zaštite koji su najviše, da kažem, ugroženi. Treće, da svi penzioneri u budući budu bolje obuhvaćeni na višem nivou kad su u pitanju bili ugroženi ovi koji su najstariji. Gradsko udruženje penzionera ima oko 3.000 članova, postoji od 1946. godine. U Pirotu ima oko 16.500 penzionera.